10 sati i 1 minut, nastavljamo sa našom emisijom, dragi naši gledaoci. Nova tema i novi gost u studiju, polenske alergije. To je nešto što je, čini mi se, što počinje i što je već počelo u februaru i to je problem sa kojim se mnogi ljudi suočavaju tokom čitave godine do kraja oktobra, tačnije. Moj gost u studiju je Miodrag Nedeljković, inženjer tehnologije u Zavodu za javno zdravlje. Miodraže, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, mi se nekako često se viđamo tokom godine jer zaista ima razloga za to. Vi nam uvek date onako konkretne podatke i informacije o tome kada treba da brinemo, kada su te polenske alergije najizraženije. Pa evo, da li je sada trenutak da pričamo o tome? Pa jeste, mi smo krenuli kao i svake godine, najčešće krećemo 1. februara sa monitoringom, u zavisnosti od vremenskih uslova, s obzirom da je ova zima bila jako blaga i onda smo krenuli sa 1. februarom i taj monitoring je svakodnevni i traje sve do kraja oktobra meseca. Već Agencija za zaštitu životne sredine je detektovala i krajem januara prisutnost polenovih zrna, međutim to su bili izuzetno niske koncentracije, tako da na nivou Republike Srbije ukupno, ja mislim da sada već ima 27 centara, 27 gradova koji vrše monitoring i svi smo mi krenuli 1. februara sa monitoringom. Kako je trenutna situacija? Trenutno, kao i uvijek na početku, uvijek kreće polinacija drveća i najčešće u februaru je prisutan polen leske, jove, tise, čemprisa i bresta. To su četiri vrste koje, ovo govorim za naše područje ovdje, Pčinjski region, one su uvijek na početku polinacije prisutne, a zatim sad očekujemo tokom marta prisutnost i drugih vrsta. Mogu da kažem da je tokom februara bilo samo nekoliko dana i to samo polen leske je bio sa visokom koncentracijom iznad 100 zrna po metru kubnom vazduha, to su visoke koncentracije gde se smatra da će sve alergične osobe reagovati i imati određene zdravstvene probleme. Koncentracija ostalih vrsta jove, tise, čemprisa i bresta tokom februara je bila niska do umerene, što znači do 30 je niska koncentracija, umerena je od, odnosno srednja koncentracija od 30 do 100 zrna. Od 30 do 100 zrna to takođe spada onako u dosta, da kažemo, koncentracije koje može da izazove kod najvećeg broja ljudi alergijske reakcije, dok niska koncentracija kod veoma mali broj ljudi izaziva alergijske reakcije. Da li ste brezu pomenuli ili brez? Breza, tek sada očekujemo brezu. Leska je već pri kraju polenacije, tako da ne očekujemo da polen leske bude u povećene koncentraciji. Ono što sada očekujemo to je da pored leske, ove koje sam nabrojao i ove, tise, čemprisa, bresta, počinje sa polinacijom i topola, onda breza i jasen. I to su vrste koje možemo da očekujemo da budu prisutne tokom ove nedelje. Kako onda da boravimo u prirodi? Pa oni koji imaju stvarno jake probleme i koji moraju da u ovom periodu izbjegavaju boravak u prirodi koliko je gotovo moguće, znači redovno da se tuširaju, peru kose i da boravak u zatvorenoj sredini, znači to je ono što se preporučuje. Da bi se ublažili simptomi, normalno da se što prejave svojim lekarima da bi uključili terapiju. Ove sada vrste o kojima govorimo, leska, jova i tise, čemprisa, oni spadaju ovako u slabe alergene, ali već je na pomolu da se pojavi breza koja je jaki alergen i tokom, ja očekujem tamo negde od 15. marta, znači do kraja marta, da te koncentracije budu znatno veće. Koji alergeni su najizraženiji tokom godine? Kada? Pa sada su recimo meseci, prolećni meseci najproblematičniji zato što počinju sa cvetanjem, najveći broj biljaka počinje sa cvetanjem i onda i najraznovrsniji polen prisutan. To govorimo tokom marta, aprila i negde do polovine maja. Izuzetno su visoke koncentracije, smenjuju se non stop polenova zrna pojedinih vrsta, tako da skoro svakodnevno imate da su neke i po nekoliko vrsta polena u veoma visokim koncentracijama. Tako da nam tek nailazi period kada mi očekujemo da koncentracije budu znatno visoke. Za ovaj period najkritičniji je polen breze, a tek posle nastupio polen trava i korova. Da, to je tokom leta, ili tako? Da, tokom leta. Znači, mi do kraja, praktično maja, bit će prisutno samo polen drveća. Počinju i polen trave, ali to su još uvijek niske koncentracije. Evo, kad smo već krenuli tako da kažemo, i u jeseni postoji alergeni koji izazivaju polenske reakcije. Da, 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 pa obično samo tri meseca za naše podneblje, to je novembar, decembar i januar, kada mi ne vršimo monitoring, jer tada nema cvetanja biljaka i tada je
nema ni polena u vazduhu, ali već s obzirom da su zime sve blaže i blaže, već se i taj period monitoringa skraćuje, odnosno počinjemo ranije. Tako da najčešće krećemo 1. februara, ali ne znači da ćemo u narednih godina možda i ranije krenuti, s obzirom da već i tokom januara, krajem januara je detektovano prisutno polena u vazduhu. Ovo je možda pitanje za doktora, ali pretpostavljam da, s obzirom da ste u toj priči, da imate neke informacije, kako prepoznati polensku alergiju? Pa da, to je više za normalno, to trebaju doktori da... Pa najčešće je to svrab, petkanje u grlu, suzenje očiju. Kijavica, znači to su neki blaži simptomi, a ove teži simptomi već to stvarno trebaju i ljudi koji imaju probleme, znači možda i disajne probleme, onda... upravo mi zbog toga i govorimo šta je sve prisutno, da bi oni na vreme znali u kom periodu je prisutna koja vrsta polena, da bi na vreme uključili terapiju i da se na vreme jave svojim doktorima. Mnogi ljudi ne shvataju ozbiljno koliko polenske alergije mogu da poremete organizam i da izazovu posljedice. Pa jeste to svako lično osjeća, ali ona je tendencija da će sve veći broj ljudi biti podložen alergijama, ne samo na polen, već i na ostale vrste, recimo kućna prašina, drugi alergeni koji su hrana i drugi alergeni koji su prisutni, tako da se očekuje da stalno bude porast broja ljudi koji će biti alergični na određenu vrstu alergena. Da, ali u svakom slučaju trebalo bi ljudi da vode malo više računa o tome i da ne shvataju to zdravo za gotovo. Da je to nešto lagano i da ćemo to da će samo od sebe proći. Da. Dakle, treba voditi računa o tome i naravno prvo ustanoviti od čega. Od čega je, to je najbitnije, znači od koje vrste polena je koja osoba alergična. Da. Prema tome, to je najbitnije ustanoviti da biste znali u kom periodu da obratite pažnju na... taj period. Jednostavno možete da izbjegnete, da boravite u nekom području, da odete na odmor, da ako da... S obzirom da imamo u Agenciji za zaštitu životne sredine, postoji tabela gde za sve gradove imate tabelarni prikaz koja vrsta polena je prisutna. Tako da jednostavno možete da odredite sebi neku vrstu odmora ili jednostavno da taj period, to je najčešće 2 do 3 nedelje za svaku vrstu polena kada su koncentracije kritične. Dobro, i evo na kraju razgovora šta nismo rekli, trebalo je? Pa trebalo je, očekujemo tokom marta, znači pojavu breze i kao najjačeg alergena i očekujemo da u tom periodu i najveći broj ljudi koji su alergični na polen drveće imaju određene zdravstvene probleme. Dobro, mi odraž, uvek ste nam drag gost, uvek nam date onako informacije o kojima, evo sad ćemo mi da razmišljamo o ovome o čemu ste vi govorili, tako da savjet svim našim gledaocima da obrate pažnju i ukoliko imaju polensku alergiju da shvate to ozbiljno jer posljedice mogu da budu vrlo ozbiljne. Hvala na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledaoci, gost naše emisije bio je Miodrag Nedeljković, inženjer tehnologije u Zavodu za javno zdravlje u Vranju. Nastavljamo dalje.